Smanjenje broja zaposlenih bit će jedan od poteza u procesu restrukturiranja GRAS-a. Kolika će to biti brojka, znači se tek nakon što radna grupa, koja bi uskoro trebala biti formirana, izvrši procjenu cjelokupne situacije u ovom preduzeću te precizira plan za njegovo ozdravljenje. Rješenje koje najglasnije zagovaraju vladi kantona Sarajevo je stečaj. Nezavisna revizorska kuća, a po nalogu kantonalnog ministarstva saobraćaja, u narednom periodu izvršit će potpunu reviziju stanja u GRAS-u. Rezultovat će to podacima o obavezama vrijednosti imovine, kapitala i sl. A onda će članovi radne grupe, koja tek treba biti formirana, definisati precizne korake. Treba razmotriti varijante i eventualno neproduktivnih djelatnosti. Sa druge strane, treba razmotriti varijantu eventualnog viška uposlenika. O višku radnika se može govoriti kada tačno utvrdimo koliko je to zaista potrebno u organizaciji kroz obavljanje djelatnosti, koji je broj radnika potreban, pa da onda možemo jasno reći koliki je taj višak, je li se radi o višku od 300, 500, 1000. 10 godina ovo preduzeće kontinuirano bilježi gubitke. Akumulirani gubitak sada iznosi 114 miliona maraka. Jako su velike obaveze po osnovu i potraživanja koje imaju radnici prema preduzeću, obaveze prema državi u smislu poreza, doprinosa i tako dalje. Velike su obaveze prema dobavljačima. Rješenje koje od obustave saobraćaja pa i danas na prvo mjesto stavljaju vlasnici GRAS-a je stečaj. U resornom ministarstvu kažu to je najbolje, najisplativije i najbrže rješenje. Svaka druga rješenja koja mogu biti u sličnom pravcu kao i ovo, kao i stečaj, bi išla postepeno, sporo i gubici bi se dalje gomilali. Jasno je da konkretno rješenje ubrzo mora biti definisano jer problemi ovog preduzeća rastu iz dana u dan. Najavljeno je isključivanje struje u još nekoliko baza minibusa. Dugovi se gomilaju, a GRAS nije u mogućnosti ni da redovno izmiri tekuće obaveze.